Aerodrom Konstantin Veliki sledeće godine očekuju velike investicije koje će finansijski podržati vlada Srbije, najavljuje direktor aerodroma Vladica Đurđanović. Što se tiče aerodromske zgrade, mi očekujemo u narednoj godini, kao što je ministarka obećala, izvesnu sumu novca oko 3,5 miliona evra, znači na rekonstrukciju, odnosno proširenje aerodromske zgrade što se tiče dolazećeg, odlazećeg gejta i samog ovog pristaništa gde se sada nalazimo. Takođe imat ćemo kategoriju 1, odnosno ugradnja ALS sistema i prilaznih svetala i to je ono osnovno što nama treba, pored opreme za bezbednost putnika što se tiče rengen uređaja i opreme za handling, odnosno ukrcaj i iskrcavanje putnika sa aviona. Iako će ovu godinu obeležiti rekord kada je broj putnika u pitanju, rukovodstvo aerodroma ima velike ambicije i pregovara o dovođenju novog avioprevoznika koji bi leteo iz Niša. Pregovori sa aviokompanijama su dugi. Znate, kad krene razgovor, prvi mailovi da se razmenjuju sa aviokompanijama do prvih letova prođe najmanje godinu dana. Tako da kada se sve finalizira, dobit ćete od mene informaciju da li je to neka poznata ili neka manja aviokompanija. Sa Niškog aerodroma trenutno lete dve niskotarifne aviokompanije, kao ukupno 9 destinacija. Irska kompanija Ryanair leti ka Berlinu, Düsseldorfu, Bratislavi i Milanu. Mađarska kompanija Wizz Air ima polaske ka Bazelu, Malmeu, Memmingenu, Eindhoveru i Dortmundu. Aerodrom Konstantin Veliki ima i redovnu kargo liniju, a na relaciji Istanbul-Niš lete avioni turske kompanije Turkish Cargo.